Za polovina godina Probištip investiral 30% od budžetot za kapitalni projekti. Ova go pokažuva pologodišnji od izveštaj za budžetski te ostvaruvanje na opštinata. Spored nego, za prvite 6 meseci, opštinata ostvarila prihod od blizu 42 milioni denari. Od njih okolo 12 milioni se potrošeni za kapitalni rashodi. Sumata za izgradba napatna, vodovodna i kanalizaciona infrastruktura verojatno bi bila pogolema, tvrdi Anastasov, no opštinata ima golemi nasledeni dolgovi za vrakjanje što vam mnogu neštag imati smetkite. Od druga strana, vopravata polovina od godinata zabeležane namalen prihod kako rezultat na slabijot interes za kupuvanje na gradežno zemljište. Inaku, vo period od januari-juni opštinata ostvarila prihod od 41 milion zapirka 986 hiljadi denari. Od njih 15 milioni se od danoci, 1 milion se nedanočni prihodi, 11,1 milion se kapitalni prihodi, a 14,6 milioni se transferi. U isti od period potrošeni se 41 milion 951 hiljada denari, od njih 12,8 milioni se potrošeni za stoki i uslugi, za kapitalni investiciji završile 11,9 milioni, za plati i najemnina 10,8, za transferi 4,9 i za otplata na kredit 1,4 milioni denari.